Alarmantno je što je od početka godine otkriveno 1800 učesnika u saobraćaju koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Za samo 7 dana otkriveno je 15 vozača kamiona koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Vi prosto ne možete da budete zaustavljeni u saobraćaju, a da ne budete pasivno alkotestirani, da li ste pod uticajem alkohola ili ne. I čak preko 120 najmodernijih droga testova time zaista figuriramo po materijalnoj informaciji, odnosno našoj opremljenosti u regionu. Sankcije za one koji prave prekršaje u saobraćaju su delotvorne, ali ne utiču isto na sve učesnike u saobraćaju. U avgustu će se sprovoditi rod pola akcija kontrola brzine, jer tokom jula i avgusta najveći broj ljudi strada u saobraćaju. Zbog vožnje pod uticajem alkohola i psihoaktivnih supstanci, da li svojom krivicom ili krivicom nekog drugog, nažalost, u Republici Srbije prošle godine izgubljeno 90 mladih života. Od početka ove godine 32 mladih je zbog alkohola ili psihoaktivnih supstanci nastradalo na našim putevima. I ovom prilikom pozivam sve mlade na odgovorno ponašanje. Život nema reprizu, to moraju da shvate. Od ove godine počela je da se primenjuje mera privremenog oduzimanja vozila za neodgovorne učesnike u saobraćaju koji su dva puta pravosnažno osuđeni za najteže prekršaje u posljednje dve godine. Privremeno su oduzeta 183 vozila do okončanja pravosnažne odluke u sudskom postupku.